Višegodišnji pregovori oko neradne nedjelje izgleda da su konačno doveli do kompromisa, kaže Ivana Mihajlović iz Unije slobodnih sindikata. On podrazumijeva ukidanje radne nedjelje tokom ljetnje i zimske turističke sezone, odnosno u periodu od 1. juna do 31. avgusta i od 1. decembra do 31. januara. Ono što je bitno jeste da bi u tom slučaju svi zaposleni koji bi za vrijeme turističke sezone bili radno angažovani u nedjelju dobili uvećanje zarade od 80%, što smo uspjeli da ispregovaramo u okviru novog opšteg kolektivnog ugovora. I ono što bi također pisalo u zakonu jeste da bi trgovac bio u obavezi da tom zaposlenom koji je radno angažovan u nedjelju, osim isplate uvećane dnevnice, omogući slobodan dan narednog vikenda i to u subotu. Što znači da bi zaposleni u tom slučaju imao dva neradna dana spojena, mislim po prvi put. Savjetnik za pravna pitanja u Uniji poslodavaca Filip Lazović kaže da poslodavci brinu o svojim zaposlenima, a da je cilj koristi jedne i druge strane, a u krajnjem da državni budžet bude puniji. Omogućili smo također na taj način da dođe do povećanja ekonomske aktivnosti, samim tim pomogli smo, da kažem, vjerujem, privredi. Pomogli smo, ako smo pomogli privredi, mi podrazumijevamo da smo pomogli zaposlenima i u krajnjem pomogli smo onom što želimo svi, a to je povećan, da kažem, priliv novca u državni budžet. Bilo je dosta riječi o tome da će možda nedostajati novca i tako dalje, da bi ovo mogao biti jedan od načina da se taj problem u jednom, da kažem, dijelu riješi. Građani različito ponovo radnoj nedjelji. Mislim da su Crnogorci navikli da se nedjeljom sad ne radi i mislim da tako najbolje i da ostane. Tako je. S obzirom da imam iskustvo, putovala sam u Sidneju i tako dalje. Ljudi su svi slobodni, subota, nedjelja, tamo se samo trguje subotom i nedjeljom, to im je najvažnije. Pa neka im odrede neki drugi dan radni za slobodan. To je u redu. Nisu za to, treba uvijek nedjelja biti slobodna za sve zaposlene, tako da za taj novo nisam taj zakon. Nek narod odmara, stanu zatvorene. Neko odluče sami. Da bi se dogovor realizovao, neophodna je promjena člana zakona o unutrašnjoj trgovini. Mihajlović ističe da se radi o probnom periodu, odnosno da će član biti izmijenjen na godinu. Ako već izlazimo u susret turističkoj sezoni, ako izlazimo namjeri vlade da dodatno puni budžet i da za vrijeme turističke sezone imamo otvorene objekte, onda smo insistirali na tome da ovo mora biti testni period, da bismo vidjeli da li su i zaposleni zadovoljni, obzirom da imaju i uvećanje zarade i dva vezana slobodna dana za vrijeme sezone, ali i da li se budžet puni onako kako smo očekivali, odnosno da li je to doprinijelo toj opštoj namjeri kojoj težimo svi, a to je da budžet bude, da kažem, dodatno napunjen sredstvima. Povodom mogućeg dogovora juče se oglasio i ministar ekonomskog razvoja i turizma Goran Đurović, koji je kazao da je njima prihvatljivo sve što se dogovore sindikat i poslodavci. Na potezu je sada Ministarstvo ekonomskog razvoja koje treba da uobliči, da kažemo, te izmjene člana 35a i da ih dostavi kao predlagač u formu predlagača parlamentu, dakle ako želimo da se realizuje ovaj naš dogovor. Ukoliko parlament za vrijeme maja mjeseca negdje razmatra taj predlog zakona i usvoji ga, onda bi definitivno mogao da stupi od 1. juna, dakle do 31. avgusta, da imamo prvi taj testni period. Podsjetimo, neradna nedjelja uvedena je u oktobru 2019. godine izmjenom zakona o unutrašnjoj trgovini, a iz Unije poslodavaca su podnijeli inicijativu za ocjenu ustavnosti tih izmjena. Odluka, međutim, još nije donešena, dok je, recimo, u regionu Ustavni sud Hrvatske sličan zakon proglasio neustavnim.